Opština Gradiška objavila je danas 24. januara preliminarnu rang listu odobrenih stipendija za školsku 2017-2018. godinu. Pravo na stipendiju ostvarilo je 188 studenata. Tu je važno istaći da studenti svi koji su ispunjavali one osnovne uslove predviđene pravilnikom o stipendiranju su dobili stipendije. Od toga nosioci Vukove diplome iz srednje škole iz ove kategorije stipendije je ostvarilo 10 studenata, studenti sa prosjekom 8 i više 77, studenti djeca ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije, poginulih boraca, djeca sa invaliditetom 18 i studenti iz socijalnih kategorija 83. Novina na ovom konkursu je da su studenti za stipendije opštine Gradiška mogli da konkurišu i sa prosjekom ocjena 8.0. Do sada je taj prosjek iznosio 8.5 i više. Studenti prošle godine u akademskoj 2016-2017, kada je bio prosjek iznad 8.5, pravo na stipendiju ostvarili su 44 studenta, dakle ove godine imamo povećanje za 33 studenta po osnovu ove kategorije. Preliminarna rang lista odobrenih stipendija za akademsku 2017-2018. godinu objavljena je na oglasnoj tabli i na web stranici opštine Gradiška. Pravo na žalbu studenti imaju 8 dana od dana objavljivanja liste. Nakon objavljivanja konačne liste, studenti će potpisivati ugovore sa načelnikom opštine o stipendiranju. Dakle, bit će pozivani i sklapaće se pojedinačni ugovor. Trenutno 175 studenata prima stipendiju opštine Gradiška. Visina stipendije iznosi 120 konvertibilnih maraka i isplaćuje se 10 mjeseci u godini.